Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Pitali ste me, pa ću vam odgovoriti što možete očekivati u programu Život bez narcisa, samo moj. Program Život bez narcisa, samo moj starta 1.10. I to je program u 7 modula, znači za svaki modul je jedan tjedan. Program je zapravo rezultat što mog znanja, ali možda najviše mog iskustva i nekih mojih razmišljanja, promišljanja i zaključivanja, a ima za cilj pomoći ljudima, znači usmjeriti ljude kako promijeniti obrasce, a koji ih čine na neki način susceptibilnim, znači prijemčivim za ove odnose sa narcisima. Jer što je ono što sam ja primijetila? Znači, ljudi riješe jedan odnos, međutim, naredna veza opet bude na neki način toksična, na neki način negativna, nerijetko opet sa osobom iz klaster B-a. I neminovno se meni, znači, u praksi nametnulo pitanje kako je to moguće. Znači, šta tu treba riješiti? Znači, šta je to u osobi što na neki način ju čini sklonom zapravo neravnopravnim, nepravednim odnosima sa narcisima. I program Život bez narcisa, samo moj, upravo ima za cilj postaviti, znači, ovu enigmu, postaviti ovo pitanje i voditi osobu rješenju zapravo te suštinske enigme. Znači, što je to što ja stalno nastojim rješavati ovim disfunkcionalnim odnosima. Jer onog trenutka kad mi riješimo tu enigmu, onda nama odnosi sa narcisima zapravo prestaju biti opcija. Nema više enigme koju mi rješavamo ovim odnosima. Naime, odnosi sa narcisima jesu zapravo naše nastojanje riješiti enigmu koja je zapravo trebala biti davno riješena, međutim iz određenog razloga nije. I upravo zato, sve dok se ona ne riješi, mi stalno ponavljamo zapravo toksične obrasce odnosa. To je toliko intenzivno da zapravo odnosi sa narcisima imaju komponente, i to vrlo jasne komponente ovisnosti, i to objašnjava zašto ljudi koji su u svim drugim aspektima i funkcionalni i zapravo vrlo ostvareni, u pravilu nadprosječni, međutim u pitanju osobnih veza, u pitanju romantičnih odnosa, u pitanju partnerskih odnosa, zapravo bivaju vrlo i disfunkcionalni, čak dopuštaju neka toksična ponašanja, pristaju na sve ono nedostojno njih i zapravo ne mogu si pomoći. Upravo ova rečenica, ne mogu si pomoći, ona je jasan pokazatelj ovisnosti. Program Život bez narcisa, samo moj, ima za cilj zapravo sve nas otvoriti razumijevanju sebe, razumijevanju svoje pozicije, jer kroz to razumijevanje mi zapravo, nama biva jasno kako je uopće moglo doći do toga da mi završimo u odnosima sa narcisima. Razumijevanje neke naše pozicije, znači u sveukupnom kontekstu našeg života, znači naše zapravo i socioekonomske situacije, naše obiteljske situacije, naše pozicije, jel, unutar društva. I dalje zapravo analizira koje su naše navike, koji su naši obrasci koji zapravo možda više ne vrijede. Zapravo mi otvaramo put nekoj introspekciji kako bismo upoznali sebe, osobe koje mi jesmo sada. I naravno otvaramo se i nekoj dubljoj razini razumijevanja i za taj odnos, a kako bismo zapravo ispriječili potencijalnu možda mržnju, rezignaciju, razočarenje, ali ovaj puta i za promjenu stavili sebe kao prioritet, stavili kao prioritet opće blagostanje našeg života, jer to je ono što je zapravo istinska svrha i ovog programa, ali i svakog rada na sebi. Neko istinsko blagostanje i neko bogatstvo života.
Ako imate problema, znači sa disfunkcionalnim odnosima i ako zapravo ne vidite izlaz, možda je upravo ovaj program Život bez narcisa samo moj za vas, a kako biste zapravo kroz njega bolje razumjeli sebe i bolje razumjeli svoju poziciju u odnosima u kojima jeste, a kako bi oni u budućnosti bili bolji, zdraviji, funkcionalniji i kako bi u konačnici na taj način ovaj svijet postao bolje mjesto. Na ovo putovanje vas vodim kroz 7 modula, koje su zapravo 7 tematskih jedinica. Svaki modul ima zajednički grupni susret preko Zoom platforme. Znači, ovi grupni susreti su vrlo i što korisni, to i učinkoviti, zato što osim što se upoznajemo i stvaramo tu grupnu dinamiku, zapravo tu mi otvorimo pitanja koja možda teorijski dio ih se nije dotaknuo, i što je možda isto najbitnije i što je velika moć grupne terapije, mi kroz grupne susrete, kroz grupnu terapiju osvijestimo da u ovome nismo sami, što je jako bitno, jer svi odnosi sa narcisima nas stave u nevjerojatnu izolaciju koja nas sigurno neće voditi bliže iscjeljenju. Znači, 7 modula, znači svaki modul ima opsežni, znači video materijal kom imate ekskluzivni pristup, znači to su video materijali koji nisu dostupni, znači javno online. Video materijali imaju pripadajući, znači i tekstualni teorijski dio. Teorijski dio sa sobom nosi i, znači, praktične zadatke, ja ih volim nazivati domaće zadaće, ovako radni naziv. Oni su u tim materijalima se nazivaju kao aktivnosti. Znači, te aktivnosti su, znači, praktični zadaci koje vi radite, a koji za cilj imaju osvijestiti sva pitanja koja su ostala neodgovorena. I kada radite, znači ove, kada sustavno radite ove zadaće, vi zapravo uistinu se krećete i rješavate, znači, sve obrasce za koje je došlo vrijeme da se riješe i koji vam više ne koriste. I na taj način zapravo nadilazite sve ono što vam više ne koristi, a kako biste se otvorili nekom novom i boljem načinu i nekim novim i boljim odnosima. Po završetku programa, znači, dobivate e-knjigu, znači to je kompilirana, znači sav teorijski dio, i to je isto, mogu reći, jedan poprilično ovako obiman materijal koji vam ostaje, kao što vam ostaje, znači, i pristup video materijalima. Tijekom trajanja programa mi smo svi, znači, u kontaktu, znači imate pristup meni, možete mi se javiti sa pitanjima, nedoumicama, dvojbama. I naravno, znači, po završetku programa dobivate certifikaciju djelovanja u ovom programu. Ovo je bio jedan kraći prikaz programa Život bez narcisa samo moj. Ako ste zainteresirani, želite ga pratiti, javite mi se putem maila. Prijave su otvorene, tako da vidimo se. Ćao! Thank you.